Preletači u stranačkim redovima pojava su koji se mora stati u kraj, a ključ za rešavanje ovog problema jeste da građani na narednim izborima kazne sve one koji su već jednom izigrali ukazano poverenje, poručuju iz nevladine organizacije Restart Srpska. Restart Srpska predstavio je javnosti bazu sa preko 110 imena iz političkog života Republike Srpske koji su u periodu od 2018. godine do danas promijenili svoj politički dres. Mi smo ovdje napravili bazu političkih preletača koja datira od 1.7.2018. godine do danas. Razlog zašto nismo išli još jedan period unazad jeste što je cifra tolika ogromna, da se to prosto nije moglo uraditi, niti su ljudi koji su odbornici, poslanici, koji njihove kolege koji su prelazili, više se i ne sjećaju koliko ih je prešlo i gdje i koje partije su prelazili. Preletači su podijeljeni u tri kategorije, pa imamo one označene crvenim, zelenim ili žutim kartonima, u zavisnosti od toga da li su prelazili iz opozicije u vlast, iz vlasti u opoziciju ili unutar redova jednog bloka. Ovo su sve jako loše poruke da ljudi izgube povjerenje u ovaj sistem i kažu ljudi, ma demokratija je bez veze, to ono prije je bilo bolje, nije bilo bolje. Ovo jeste bolje, ali ovo su neke, kako bi rekao, dečije bolesti demokratije koje možda i moraju da se prođu, ali nije dobro. Šalje se loša poruka jer ljudi su i onako razočarani, utučeni, ne izlaze na izbore, a sa ovakvim stvarima još više neće učestvovati, što nikako nije dobro. Umjesto da se podigne taj nivo učestvovanja naroda u demokratiji, u izborima, u izbornim procesima, ovo jako loše utiče i narod se jednostavno povlači iz tog polja. Iz Restarta kažu da imaju i rješenje, a to je da mandat, po uzoru na Austriju, u prvih 8 mjeseci pripada stranci, tako da promjena političkog dresa u tom periodu ne bi bila moguća.